Večera sa vama, Devleta Brkić. Dobro veče. U Tuzli je upriličena centralna svečanost obilježavanja dana tuzlanskih jedinica. U povratničkom naselju Pirići kod Bratunca obilježen dan sjećanja na žrtve zločina u tom gradu u periodu od 1992. do 1995. gdje je ovo sadržaja dnevnika, ostale vijesti dana slijede u nastavku. Na platovu Slana Banja okupili se bivši pripadnici tuzlanskih jedinica i građani. Bez imalo patetike ću reći da ovo danas što vidite ovdje su najzaslužniji sinovi. U bratunačkom naselju u Pirići obilježena godišnjica zločina nad bošnjačkim stanovništvom. Da našoj djeci kažemo šta je to se zbivalo, šta je to se dešavalo i da prenesemo sam istinu. Najavljene obilnije padavine i jaki udari vjetra. U ovih nekoliko dana možda zapravo neće ni doći do nekih značajnijih problema. Osnovna muzička škola u Tuzli tokom maja pripremila bogat sadržaj. Vrijednom pobjedom fudbaleri Slobode se udaljili od zone ispadanja. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U prvih nekoliko dana agresije na Bosnu i Hercegovinu pozivu na odbranu u Tuzli odgovorilo je 10.000 dobrovoljaca. Jedna po jedna formirane su brigade i jedinice koje su bile u sastavu drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine i koje od ove godine rođendan slave zajedno 16. maja. Jedino što nam nedostaje u našoj Tuzli, poručuju borci, je spomenik pred kojim ćemo u buduće polagati cvijeće. Da se umjesto ovog panoa kojeg su postavili organizatori na platovu Slane Banje uz ostale podigao takav spomenik, danas bi cvijeće bilo položeno i pred spomenikom tuzlanskih jedinica, jedinica čiji su borci kada su se odazvali pozivu na odbranu bili. U patikama i trenerci. A uzdigli su se mnogi do zlatnih ljiljana, braneći ne samo područje Tuzle, nego cijele sjeveroistočne Bosne i šire. 16. maj, dan formiranja prve tuzlanske brigade, odabrali su tuzlanski borci jednoglasno i za dan tuzlanskih jedinica, njih 9. Time želimo da pošaljemo poruku potrebe našeg zajedništva koje je bilo u toku cijele agresije, pa tako i danas. Danas jedinstvena je manifestacija, znači dan tuzlanskih brigada. Tuzlanskih branilaca su nešto što smo smatrali da je potrebno objediniti i time dati još jedan značajniji doprinos kako se treba ići u borbu za Bosnu i Hercegovinu. Možda je to primjer svima nama da i neke naredne značajne datume na sličan način obilježavamo, dakle zajednički svi na jednom mjestu. Bez imalo patetike ću reći da ovo danas što vidite ovdje su najzaslužniji sinovi, odnosno dio najzaslužnijih sinova Bosne i Hercegovine koji su branili kontinuitet državnosti BiH 92. i 95. U odbranu tog kontinuiteta u samo nekoliko prvih dana agresije ustalo je 10.000 dobrovoljaca Tuzle, po mnogo čemu posebne. Tuzla je nešto što treba, kad se pomene riječ Tuzla, ustati, a ne sjedati. Zato su posebne bile i tuzlanske jedinice. Za koje je karakterično da su one bile jedinstvene u smislu, bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost, što nam daje za pravo da odbranimo istinu da je naša armija, armija Republike Bosne i Hercegovine, bila više nacionalna. Među učesnicima svečanog obilježavanja dana tuzlanskih jedinica bio je veliki broj mladih i djece, zbog kojih ovakve događaje treba učiniti veličanstvenim. A osvrnemo li se na mlade s početka izvještaja, one u patikama i trenjerkama, postavlja se logično pitanje, možemo li danas u mladima prepoznati borce? Generali kažu, možemo. Danas mladi znaju i koriste chat GPT i takve stvari, znači pametni su, znaju. Širok im je svijet otvoren, ja vjerujem u mlade i danas. Poveli su danas mladi u narodnim nošnjama defile boraca, udruženja i građana Tuzle sa platoa Slana Banja do Panonskih jezera, gdje je Dan tuzlanskih jedinica svečano obilježen. A jučer je Tuzla dostojanstveno obilježila Dan odbrane. Sjećanje je to na prvu ratnu bitku koja će vremenom dobiti naziv Tuzlanska kolona. 31 godinu poslije, uz prisustvo najviših dužnosnika Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, Tuzlanskog kantona i grada Tuzla, svečano je obilježen jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji naše domovine, 15. maj. O ovom važnom datumu večeras govorimo u emisiji Aktuelno.
Prije 31 godinu legitimne policijske snage odbranile su Tuzlu od napada paravojske takozvane Srpske republike i tada novoosnovane vojske Jugoslavije. Tog majskog petka pripadnici stanice javne bezbjednosti Tuzla uspjeli su odbraniti grad od neprijatelja, a 15. maj je postao jedan od najznačajnijih datuma u historiji Tuzle i Bosne i Hercegovine. O značaju ovog datuma u emisiji Aktuelno razgovaramo sa Selimom Bešlagićem, koji je u tim važnim historijskim danima bio načelnik Tuzle, Mehmedom Mešom Bajrićem, bivšim načelnikom stanice javne bezbjednosti Tuzla, i Mirsadom Šabićem, potpredsjednikom udruženja policije Manevarac. Po svim zakonima i propisima, presudama, mi smo čisto obraza izašli i dokazali o ispravnosti postupanja tada rezervne policije, i da u tom smislu, danas kad to sve pogledam, ja moram da kažem da sam ponosan na te dane koji se desu. Emisija Aktualno na programu je u utorak od 20 sati. U bratunačkom naselju Pirići danas je u okviru manifestacije Dani sjećanja na žrtve zločina Pirići Bratunac obilježena 31. godišnjica zločina nad bošnjačkim stanovništvom u ovim mjestima. Preživjeli i bratunčani, članovi boračkih i udruženja žrtava, predstavnici vlasti danas su posjetili Piriće, naselje u kojem su 16. maja 1992. godine ubijene prve bošnjačke žrtve. Prije 31 godinu selo Pirići kod Bratunca bilo je jedno od rijetkih koje agresorske snage nisu zauzele. Bilo je oaza spasa za bošnjačko stanovništvo susjednih sela, koja su još od početka maja 1992. godine pripadnici takozvane Vojske Republike Srpske spaljivali jedno za drugim. Ovo selo u proteklom ratu dalo je 194 šehida. Svi mi možemo malo pomoći da na neki način napravimo neutralizaciju genocida. Kako? Evo, na ovakav način. Na onakav način da našoj djeci kažemo šta je to se zbivalo, šta je to se dešavalo i da prenesemo sam istinu, nemamo potrebe da pričamo ni da se palimo šta smo bili, ko smo bili i šta smo radili. Samo da prenesemo onu pravu istinu koja je istina i ona je za pravog čovjeka i za prave istoričare i prave ljudi koji se bave olovkom dovoljna da čovjek koji je normalan i koji je druge vjeroispovijesti, ne smije nam gledati u oči kada krenemo od Lozničke rijeke prema Bratuncu, prema Srebrenici, prema Skelanima i duž Drini. Mi želimo da svako priča i da se zna što je se dešavalo čitavu godinu. Znači, treba, evo, 31 godina je se navršila. I kao što i znate svi, da nemamo puno ratnih zločina za koji su optuženi ili koji su samo dobili nešto malo kazne ili da su dobili kaznu, ali nisu je, znači, ni došli da budu u zatvor. Obilježavanju je prisustvovao i potpredsjednik entiteta Republika Srpska Ćamil Duraković, koji je kazao da oni koji su ubijeni za slobodu naroda nikada ne smiju biti zaboravljeni. Mi kao društvo, kao najteži oblik društvene odgovornosti, imamo sjećanje. Dakle, da biste sjećali, morate non stop nešto ponavljati. Da biste zaboravili, samo nemojte o tome pričati i zaboravit ćete vrlo brzo. Međutim, naš mentalitet i naš mentalni sklop je više sklon onome, hajmo mi dati učešće da napravimo spomen obilježje i da ga napravimo i mislimo time smo završili. Ne, dapače, zato mi je srce kod cijelo podrinje danas što vidim ovu omladinu koja je takozvani živi spomenik. Vi ste živo sjećanje. Ljudi su imali previše povjerenja u svoje komšije. Ja se sjećam puno priča naših očeva koji su govorili pa mi njima nismo ništa krivi, on nama ništa ne trebaju da urade, mi nećemo da idemo od svojih kuća. I tako su pobijeni ljudi u Vranči, u Glogovoj, Suhoj, Voljavici, Biljači, Zalužju, ali onda su stanovnici Joševi, Jagodnje, Pirića, Poluznika, Blječevi, Konjević polja i oni koji su uspjeli izbjeći iz ovih naselja koje sam nabrojao, dali snažan otpor. Potkraj 1993. godine samo mali prostor užeg dijela grada Bratunca nije bio pod kontrolom armije Republike Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Refik Lendo naglasio je da nedužne žrtve neće biti zaboravljene, te da današnja manifestacija predstavlja sjećanje i istovremeno poziv na suživot. Sve ove poruke odavde vas koji jeste,
treba da se čuje do Beograda, treba da se čuje do Zagreba, trebaju da čuju naše komšije Srbi, naše komšije Hrvati i svi oni danas koji žive na prostoru Bosne i Hercegovine. Jer nema ni jedne riječi, uvrede, osvete, inata ili bilo što ste danas ružno ili što mi nešto treba ili mislimo da kažemo našim komšijama, sugrađanima i tako dalje. Počast žrtvama koje su svirepo ubijene u bratunačkim selima odala je delegacija vlade Tuzlanskog kantona. Tuzlanski kanton i ovim je potvrdio svoju opredjeljenost i privrženost povratnicima, koje su bile izražene 1992. godine kada je bio utočište za mnoge podrinske porodice. Ja ću samo kratko se osvrnuti na ono što vlada Tuzlanskog kantona pomaže i obećavamo da će i dalje to učiniti kad je u pitanju pripadnici boračke populacije iz Podrinja. Dakle, svi znamo da su oni na području Tuzlanskog kantona uživaju sva ona prava koje imaju i branioci, dakle i svih boračkih kategorija Tuzlanskog kantona. Iako Bog da, mi ćemo se kao vlada pobrinuti da tako pa i bolje i ostane. Vlada Tuzlanskog kantona, odnosno resorno ministarstvo, je u skladu sa mogućnostima od momenta od kako je formirano pa do danas uvijek bila uz naša povratnička mjesta i opredjeljenje premijera Halilagića i cjelokupne vlade Tuzlanskog kantona jeste da će i dalje biti na raspolaganju ljudima koji su bez obzira na sve ono što su prošli spremni biti ovdje gdje su im jako teška sjećanja, jer su ovdje izgubili svoje najmilije. Današnjem obilježavanju prisustvovali su i učenici iz Živinica kojima je održan historijski čas o svemu što se desilo u periodu od 1992. do 1995. godine. Stanje puteva koji su u nadležnosti Direkcije cesta Tuzlanskog kantona nije idealno, ali činimo napore da se to stanje popravi, poručuju iz Direkcije. Istini za volju, stanje je nagore promijenila nedavna prekategorizacija puteva, koja je i posebna tema. Kada su u pitanju aktuelni projekti, nekoliko ih je već završeno. 7 je u fazi realizacije, a od onih koji su u pripremi, najznačajnija će biti rekonstrukcija regionalne ceste pored brane jezera Modrac. Konstantna su ulaganja u putne pravce koji su nadležnosti Direkcije cesta Tuzlanskog kantona. Budžet koji se izdvaja za rekonstrukciju puteva je 8 miliona. Od početka ove godine završeno je 5 projekata, a kada su u pitanju aktuelna gradilišta... Imamo otvorenih, znači, 7 gradilišta, znači radi se o nastavcima ovih projekata koji sam sad spomenuo da su završeni. Radi se, znači, o rekonstrukciji regionalne ceste R460 Gračanca-Sanice, R461A Srebrenik, Orahovica, Dunja. Radimo na rekonstrukciji, na rehabilitaciji regionalne ceste R455A, znači od Živinica prema Suhoj. Osim toga, u toku su radovi na rehabilitaciji regionalne ceste Kalesija Sapna te Lukavac Banovići. Mi imamo predviđeno još 4-5 vrlo značajnih projekata, međutim tu imamo određenih problema, tako da kažem, s imovinsko-pravnim odnosima. Mislim da ćemo većinu projekata završiti. Najkompleksniji među njima je rekonstrukcija regionalne ceste kraj brane Modrac. Znači, radit će se o proširenju puta usijecanjem, znači one stijene koja je preko puta komandne zgrade. Radit će se ove godine između ostalog i izgradnja trotoara kroz par selo u dužini od 2,5 km. Kišno proljeće neće mnogo uticati na dinamiku završetka radova. Najteži dio provođenja javne nabavke je na vrijeme obavljeno. U Direkciji cesta se uporedo radi na prekategorizaciji cesta kako bi se na vrijeme obavile pripreme za zimsko održavanje puteva koji su u međuvremenu pripali Tuzlanskom kantonu. Stanje u zdravstvenim ustanovama u Gračanici bila je tema današnje sjednice Gradskog vijeća. Kako je istaknuto, sve izraženiji problem nedostatka ljekara. Usvojeni su zaključci da menadžment Doma zdravlja sa sindikatom sačini prijedlog mjera i prioriteta i u roku od 15 dana iste uputi prema Gradskom vijeću, te da se od Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona i Upravnog odbora Opće bolnice Gračanica traži što brže imenovanje direktora.
sve izraženiji problem nedostatka ljekara, dugogodišnje zapostavljanje slanja mladih ljekara na specijalizaciju, te mnogi drugi problemi su ono što u mnogome dovodi u pitanje normalno funkcionisanje zdravstvenih ustanova u gradu Gračanica. Ovo je samo dio onoga o čemu su na tematskoj sednici gradskog vijeća govorili Edin Mujić, predstavnik Nezavisnog strukovnog sindikata zaposlenih u zdravstvu, sindikalna organizacija Doma zdravlja Gračanica, Eldina Šešlak, strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije, podružnica Gračanica Dobo Istok i doktor Avdo Kurtović, član rukovodstva sindikata Doma zdravlja Gračanica. Direktor Doma zdravlja Gračanica Jasmin Hadžić je izložio svoje viđenje stanja, ukazavši da mnogi navodi predstavnika sindikata nisu tako dramatični i da je stanje organizovanosti Doma zdravlja s obzirom na sve uslove na vrlo visokom nivou. Neka obrazloženja je dao i predsjednik nadzornog odbora Doma zdravlja, kazavši da je sve rađeno po zakonu. Sjednici je prisustvovao i pomoćnik direktora zdravstvenog osiguranja Emir Nuhanović, koji je također pojasnio ukupnu organizaciju finansiranja zdravstvenog sistema TK, dok se ministrica zdravstva TK izvinula zbog nemogućnosti prisustva, usvojeni su zaključci da menadžment Doma zdravlja sa sindikatom sačini prijedlog mjera i prioriteta i u roku od 15 dana uputi ih prema općinskom vijeću, te da se od Ministarstva zdravstva TK i Upravnog odbora opće bolnice Gračanica traži što brže imenovanje direktora opće bolnice. Obilne kišne padavine već danima pogađaju Bosnu i Hercegovinu, a najteža situacija trenutno je na području Unsko-Sanskog kantona, gdje vodostaj rijeka konstantno raste. Na području grada Bihaća, tačnije kod naselja Kralje, vodostaj Une je dostigao čak 609 cm. Štab civilne zaštite Bosanska Krupa donio je odluku o proglašenju stanja prirodne nesreće od poplava. Gradonačelnik Bosanske Krupe Armin Halitović napisao je da na području ovog bosansko-hercegovačkog grada poplavljen veliki broj stambenih i pomoćnih objekata, kao i putevi. Premijer Unsko-Sanskog kantona Mustafa Ružnić potvrdio je kako je u općini Sanski most proglašeno stanje elementarne nepogode, te istakao da su u ugroženim područjima trenutno angažirani svi raspoloživi timovi kantonalne uprave civilne zaštite i Crvenog križa. Nevrijeme koje je pogodilo Tuzlu u kasnim poslijepodnevnim satima, praćeno jakim vjetrom, uzrokovala je pad drveta u ulici Zavnobiha ispred zgrade gradske uprave. Tom prilikom povrijeđena je 60-godišnja žena inicijala ZM, koja je prevezena na UKC Tuzla radi ukazivanja medicinske pomoći, te je zadržana na liječenju na klinici za neurohirurgiju. Uviđaj su po nalogu dežurnog tužioca kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona obavili službenici odjeljenja kriminalističke policije policijske uprave Tuzla. Osim Tuzle i Gradačac je u poslijepodnevnim satima pogodilo nevrijeme praćeno gradom. Provjerili smo da li je situacija pod kontrolom te imali straha od pojave poplava u Tuzlanskom kantonu. Padavine u Bosni i Hercegovini izazvale su strah kod stanovništva od pojave poplava, posebno kod onih koji su uz teške muke sanirali posljedice iz maja 2014. godine. Federalni hidrometeorološki zavod Bosni i Hercegovine izdao je narandžasto upozorenje za područje grada Tuzle. Prema prognozama ovog zavoda očekuju se obilne padavine lokalno od 30 do 50 litara po metru kvadratnom i udari vjetra između 60 i 80 lokalno do 90 km na sat u periodu od 16. do 17. maja. Kako ove padavine mogu izazvati poplave bujičnog karaktera, klizišta i ugroziti živote ljudi, infrastrukturu i druga materijalna dobra, sve operativne snage zaštite i spašavanja su stavljene u pripravnost, kažu u službi civilne zaštite grada Tuzla. U ovih nekoliko dana možda zapravo neće ni doći do nekih značajnijih problema, još uvijek nemamo javljanja sa terena niti po pitanju izljevanja vode iz korita vodotoka, niti imamo informacije o aktiviranju klizišta, no međutim želim da zamolim naše sugrađane, pogotovo ako je u pitanju, ako dođe do situacije opasne po život i zdravlje ljudi, da u svakom slučaju 24 sata su im na raspolaganju naši kontakti 123, to je profesionalna vatrogasna jedinica, 121, to je dakle broj operativnog centra civilne zaštite Tuzla.
Prema podacima Agencije za vodno područje rijeke Save, vodostaj je u porastu gotovo na svim mjernim tačkama u slivu rijeke Une. Na svim ostalim stanicama u federaciji bilježi se stagnacija i blagi porast vodostaja. Ipak, prema rezultatima simulacije i prognostičkih sistema, očekuje se stabilno hidrološko stanje na vodnom području rijeke Save na slivovima Vrbasa, Bosne i Drine, kao i na neposrednom slivu rijeke Save u Odžačkoj i Srednjoj Posavini. Ono što je karakterično za Tuzlanski kanton, trenutno na vodotocima koji se nalaze na slivu rijeke Bosne, a pripadaju Tuzlanskom kantonu, stanje je uglavnom normalno. Imamo malo povećane vodostaje na rijeci Stupčanici, Krivaji, ali nije ništa značajno. Ostalo, ne očekujemo neke velike probleme. Iz Agencije za vodno područje rijeke Save kažu da očekuju da će se vanredna hidrološka situacija smiriti onako kako je i prognozirano, te da ćemo do 18. maja ponovo imati mirnu i dobru situaciju. Javna ustanova Osnovna muzička škola Tuzla u periodu od 16. do 19. maja organizuje dane otvorenih vrata. U navedenom periodu škola će organizovati niz aktivnosti, koncerata, individualne posjete, nastavi i časove pripreme za prijemni ispit. Novina ovogodišnjih dana otvorenih vrata muzičke škole je baletna predstava koja će biti izvedena u četvrtak u 12 sati na sceni Doma mladih Tuzla. U Osnovnoj muzičkoj školi Tuzla počela je manifestacija Dani otvorenih vrata. U okviru pomenute manifestacije zainteresovani učenici do kraja ove sedmice imaju priliku prisustvovati individualnoj nastavi te dobiti neophodne informacije o programima koje škola nudi. S obzirom da smo već počeli raditi u prezentaciju instrumenta, mislim da djeca se sad malo više interesuju za što veći broj različitih instrumenata. Prije je tu nekako uvijek prednjačilo, možda klavir, gitara, violina, međutim evo sad oni upoznaju ljepote tih nekih duvačkih instrumenata, harmonike, tako da mislim da će ove godine, bar se nadamo, biti veći odziv na svim mogućim instrumentima. Do sada primjećujem da je već bilo zainteresovanih učenika, što su dolazili ovdje u školu, što su nam se javljali, pa opet pitali kad možemo doći, na koji način možemo stupiti u kontakt sa profesorima i učenicima škole. Rad škole biće promovisan i kroz koncertne aktivnosti. Na platou ispred kuće Plamena Mira na Slanoj banji sutra u 11 i 12 sati biće održani koncerti i prezentacija muzičkih instrumenata. Sličan program nastavit će se i u narednim danima. U četvrtak u 12 sati na sceni Doma mladih Tuzla biće izvedena i baletna predstava Ohola Čavka, a sve sa ciljem da se mlađoj generaciji, posebno osnovcima koji završavaju treći razred, približi ljepota i moć muzike. Zaista jako je teško mlade zainteresovati, ali nekako evo mi pokušavamo zajedno sve kolege da se izborimo sa tim, odnosno da se nosimo sa teškim zadatkom, pa nekako nam evo uspijeva sve ove godine. Ja moram zaista priznati da imamo divan tim ljudi koji je u svakom momentu spreman za rad, ali moram reći da su jako kreativni, znači imaju uvijek mnogo ideja za realizaciju. Znači svake godine uvedemo nešto novo. Ove godine evo spomenuli smo da je to baletna predstava i bez takvog timskog duha, bez zajedničkog rada, bez odvajanja vremena koje je potrebno da se sve to organizuje, zaista ne bismo uspjeli. Ali ponosni smo evo na organizaciju 4 dana otvorenih vrata. Budući da je već prvog dana zabilježena posjeta i da zanimanja učenika ima, cilj je već u velikoj mjeri ispunjen, te se u muzičkoj školi nadaju zadovoljavajućem upisu novih đaka. Stoga sve zainteresovani pozivaju da ove dane iskoriste kao priliku za pripremu za prijemni ispit koji će se održati 26. i 27. maja. U galeriji Bosanskog kulturnog centra Alije Izetbegović-Kalesija danas je otvorena izložba likovnih radova pod nazivom Sreća je izbor Enise Lokmić-Mustafić, rođene Kalesijske, sa sarajevskom adresom stanovanja. Enisa Lokmić-Mustafić već duži niz godina se bavi kreativnim radom, tradicionalnom umjetnošću i izradom slika u raznim tehnikama. Iako samostalno, ali i kao članica mnogobrojnih udruženja već duži niz godina izlaže svoje slike na foliji, reljefe na kartonu, filografiju, pirografiju i razne izrađene predmete od vune, danas je prvi puta predstavila u rodnoj Kalesiji. Ovo je jedan moj mali virtuelni svijet u kom sam ja sama na svome.
ovo su svu moju bol, svu moju tugu, sreću, sva moja osjećanja, ja pretvorim u jednu priču i s te priče izađe ta jedna moja slika. Izložba koja nosi naziv Sreća je izbor, po riječima vršioca dužnosti direktora Bosanskog kulturnog centra Alija Izetbegović, nešto je potpuno novo i drugačije, te kao takva predstavlja svojevrsno osvježenje u kulturnoj ponudi. Saradnja sa Enisom je zaista onako došla spontano. Prvenstveno smo se čuli preko telefona i nakon toga smo se vidjeli. Kada smo se tek upoznali, ja sam ostao oduševljen. Oduševljen sam ostao energijom koju gospođa Enisa posjeduje. I zaista, čim sam vidio radove, rekao sam to je to, to moraju vidjeti i naši Kalesijci. Izložba Sreća je izbor Enise Lokmić-Mustafić u galerijskom prostoru Bosanskog kulturnog centra Alija Izetbegović Kalesija ostaje otvorena narednih 10 dana. Iz Odjeljenja za informisanje Vlade Tuzlanskog kantona obavještavaju javnost da web stranica Vlade Tuzlanskog kantona zbog tehničkih problema nije u funkciji. S obzirom da nije izvjesno koliko će trajati otklanjanje kvara, javni konkursi, pozivi i obavještenja će u narednom periodu biti građanima dostupni na alternativnim web stranicama ministarstava ili drugih kantonalnih institucija. Javni pozivi Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja i to javni poziv za podnošenje prijava za sufinansiranje razvoja javne turističke infrastrukture na području Tuzlanskog kantona i javni poziv za predlaganje projekata iz oblasti saobraćaja i saobraćajne kulture objavljeni su na web stranici resornog ministarstva. Javni pozivi za učešće u IMPACT, inkubatoru poslovnih ideja Tuzla, Banović i Gračanica, Doboj Istok, Sapna, Teočak i Čelić, objavljeni su na web stranici Ministarstva kulture, sporta i mladih. Ministarstvo za boračka pitanja objavilo je javni poziv za podnošenje prijava branilaca i članova njihovih porodica Tuzlanskog kantona u svrhu ostvarivanja financijskih sredstava za samozapošljavanje i javni poziv za podnošenje prijava u svrhu ostvarivanja financijskih sredstava za zapošljavanje branilaca i članova njihovih porodica Tuzlanskog kantona. Zainteresovani više informacija mogu dobiti u Ministarstvu za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, gradskim odnosno općinskim službama nadležnim za boračko-invalidsku zaštitu, kao i kantonalnim boračkim savezima. Javni pozivi otvoreni su od 15. maja do 30. maja ove godine. O svim javnim pozivima, obavještenjima i konkursima koji će biti objavljivani u narednom periodu i tačnoj web lokaciji njihove objave, javnost ćemo informisati putem javnih obavještenja i sredstava informisanja, saopćeno je iz Odjeljenja za informisanje Vlade Tuzlanskog kantona. Toliko u Dnevniku. Vašoj pažnji u nastavku preporučujemo vijesti sa sportskih terena i vremensku prognozu. Ostanite uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona.